Opštinska izborna komisija u Bogatiću proglasila je kao osmu koja će učestvovati na izborima za odbornike u Skupštini opštine izbornu listu pod nazivom POKS za život dostojnog čoveka. Dan ranije, kada je lista predata, podnosiocu je naloženo da otkloni utvrđene nedostatke u dokumentaciji u roku od 48 sati. A pošto je to učinjeno, ova lista je proglašena i na predstojećim izborima bit će pod rednim brojem 8. Broj 8. Zašto zaokružiti POKS? Zašto nas podržati? POKS je, mnogo ste čuli u pozadini, da vas mnogi obećavaju puteve, trotoare, vodovode, a znate da se to nikad ne desi, da to nikad ne ispune. Zato smo mi POKS, pokret obnove Kraljevine Srbije, mladi ljudi sa budućnosti. Podržite nas da zajedno vratimo i vašu deciziju inostranstva, kao što se mi vratili da pokrenemo našu opštinu na bolje. Ja sam Milivoj Rosić. Draga braći i sestre, obratio bih vam se kao mlad čovjek koji ne želi samo pobedu na ovim izborima, već nešto mnogo više. A šta je to više? To više je, na primjer, da se vrati omladina koja je otišla u inostranstvo, da se čuje glas seljaka, poljoprivrednika u Skupštini opštine Bogatić, da se borimo za sve divlje deponije, da to ne bude takvo, da ruglo, da se sitni i mali proizvođači, da se čuje njihov glas, da mali i srednji proizvođači ožive, da se novac iz opštinskog budžeta koristi u pravom smjeru, to jest da se pomognu mlađi poljoprivrednici koji su ostali na selu, koji žele da se bave poljoprivredom, da se oni pomognu, da se čuje njihova riječ ovdje, zbog toga smo mi tu i pozivam vas 17. decembra da izađete na izbore i da podržite našu listu kako bi se vaš glas čuo u Skupštini opštine Bogatić.